Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je telefonom sa potpredsednikom Saveta ministara i ministrom spoljnih poslova Italije Antonijom Tajanijem. Šef italijanske diplomatije Tajani ukazao je predsedniku Vučiću da je neophodno sačuvati mir i stabilnost i zato tražio deeskalaciju situacije na Kosovu i Metohiji, kao i povratak Srba u institucije u Prištini, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsednika. Vučić je rekao da je za to neophodno da se ispuni jedan mali i jednostavan uslov, a to je da bude poštovan briselski sporazum, odnosno da bude formirana zajednica srpskih opština, na šta se Priština obavezala potpisom pre 10 godina, a sve ostalo je proizvod jednostranih odluka i poteza Prištine. Ministarka zdravlja Danica Grujičić navodi za RTS da će od druge polovine decembra biti ukinuto zakazivanje termina kod lekara od 1. do 5. u mesecu preko IZIS-a i da će pacijenti imati mogućnost da preglede zakažu tokom celog meseca. Navodi da će to da zaživi od 20. decembra. Ukazala je i da je digitalizacija veoma važna za zdravstveni sistem i da je bitno dovesti optički kabl do ambulanti u svakom selu. Krajem juna u Novom Sadu otpočeo je maraton izložbi staropazovačkog i novosadskog slikara Pavela Popa. Sve izložbe organizuje porodica uz pomoć prijatelja, a povodom trogodišnjice smrti Pavela Popa. Retrospektiva njegovih radova stiže i u Staru Pazovu u Galeriju Mira Brtka 13. decembra od 19 časova, kada će biti prikazane različite tehnike velikog umetnika. Izložba će biti istog dana priređena i u holu pozorišne sale i u Slovačkom paro Hiskom domu. Pavel Pop je diplomirao grafiku na Visokoj školi likovnih umetnosti u Bratislavi 1975. godine, a član Udruženja likovnih umetnika Vojvodine postao je 1977. godine. Radio je kao tehnički urednik u Novosadskom dnevniku. Već 80. godina prošlog veka stiče zvanje jednog od najboljih i najtraženijih grafičara na prostoru bivše Jugoslavije. Sredinom 90. premešta svoja iz Stare Pazove na Petrovaradinsku tvrđavu, gde se osim grafike bavi i drugim vrstama, tehnikama i žanrovima slikarstva. Ilustrovao je brojne knjige, a njegovi radovi se mogu naći u značajnim galerijama i institucijama. U okviru svog likovnog stvaralaštva razvio je koncept koji je stručna kritika nazvala imaginativni realizam. Decembar donosi obilje programa uoči novogodišnjih praznika, a jedan od takvih su zimske čarolije u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova. Muzičko-dečija manifestacija će ove godine biti organizovana po 15. put, a održat će se sutra u pozorišnoj sali. Učestvovaće oko 200 dece iz Stare Pazove. Glavni učesnici su balerine i članovi nekoliko plesnih škola, kao i učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki i Hero Janko Čmeli, a voditelj i zabavljač će biti Bane Rosić, leteća gitara. Manifestacija je počela da se organizuje 2006. godine, jer ova sredina ima mnogo talentovane dece i na radost organizatora, uz jednogodišnju pauzu, stigla je do svog 15. izdanja. Zimske čarolije počinju sutra, dakle, od 17 časova, a ulaznice koje su u prodaji koštaju 300 dinara. U prostorijama Slovačkog kulturnog umetničkog društva Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi sutra će biti organizovana još jedna manifestacija, tradicionalni božićni bazar u organizaciji Udruženja pazovačkih žena. Otvaranje bazara planirano je u 9 časova, dok će rukotvorine biti izložene tokom celog dana do večernjih sati. Na bazaru se očekuje učešće i udruženja iz ostalih mesta staropazovačke opštine, koja će ponuditi svoje domaće proizvode od božićnih i novogodišnjih ukrasa do kolača i slatkiša. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 12. decembra od 13 do 14 časova bez struje će ostati potrošači u Vojki u sledećim ulicama: Braće Kočijašević od brojeva 13 i 14 do kraja ulice Stevana Popova, Nikole Pašića i ulica Save Kovačevića. Vreme
sutra oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom. Usled premeštanja hladnog fronta preko našeg područja, tokom dana očekuje se jače zahlađenje. U Staroj Pazovi i okolini najniža jutarnja temperatura -2, a najviša dnevna sutra samo 4 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno.